Marija Kulić se hitno oglasila o majci Darijana Radomirovića. Majka Realiti zvezde Miljane Kulić, Marija Kulić, oglasila se za medije nakon što je majka Darijana Radomirovića, Bahrija Radomirović, žestoko isprozivala njenu čerku, ali i nju. Marija se oglasila i otkrila kako mišljenje ima o Darijanovoj majci pa joj je poslala poruku jasnu. Marija istekla da Darija nije samostalan i da joj se ne sviđa način na koji se način njegova majka obhodi prema njemu. Ni ja ne želim da se spustim na nje nivo, nikako mi se ne dopada što je Miljana sa njenim sinom, jer on dokazao da sa 40 godina nije samostalan, već zavisi od žene. Sneža ga uvela, Miljana ga šlepa, rekla je Marija, pa dodala, bio bi on kući pre dve nedelje, Miljani Bog vraća dobro i njenom detetu, jer je svima njima stavila hlebu u usta, da ne bi klošarili po ulici. Njoj bude žao kad čuje da neko klošari, pa pristane da, se, da ga šlepa po realitiju. Za ovog sada već zna da je samo realiti momak. Napokon je shvatila i pristala da je brže prođe vreme. Ne znam zašto je ona sina prvi put sa 40 godina poslala u reality i sada udruženo pljuje snežu umesto da bude zahvalni. Miljana za razliku od drugih odlazi isključivo svojom voljom. Takve ljude nezahvalne ne podnosim. Ja bih rekla da je njen sin slučaj za posmatranje. Miljana je za njega grom, u smislu svega i to žensko, završila je Marija.